Ja ću podsjetiti na neke statističke podatke. Naime, prošle godine samo ubijeno je 10 žena, bilo je 7 pokušaja ubistva. Desilo se to da je statistika također pokazala da, nažalost, samo 35% nasilja bude procesuirano, a samo 10% u 10% slučajeva dođe do preduzimanja predviđenih mjera. Ako tome dodamo i činjenicu da skoro 1500 djece i žena boravi u sigurnim kućama, zaista je svima jasno da je situacija više nego alarmantna. Mi smo zaista kao klub poslanika PDP-a podržali bili, zaista smo pohvalili nastojanje da se radom na nacrtu zakona koji je dakle bio na zasjedanju Narodne skupštine prije više od 6 mjeseci, da se na neki način zakonska rješenja pokušaju poboljšati jer je više nego očigledno da u praksi ne funkcionišu. Međutim, ono što smo uspjeli da vidimo i to sa nekih zvaničnih društvenih mreža određenih ljudi, funkcionera visokih, da je na nagovor ili u razgovoru sa određenim organizacijama, pojedincima došlo do toga da je objašnjeno da je evo sporan termin taj femicid upravo u zakonu. Međutim, ja podsjećam da svi trebaju da pročitaju šta tamo uopšte piše. Nijednom nije bila namjera da se mijenja bilo šta u definiciji niti porodice, niti se ulazilo u to da se mijenjaju definicije rodova ili šta god. Dakle, isključivo je bilo u pitanju to da se radi na sprječavanju nasilja i prevenciji. Međutim, ono što je također vrlo bitno da kažemo, nama taj termin femicida uopšte nije važan. To je dakle bio način kako je predlagač pokušao da se izbori s ovim problemom. Ako femicid i ono što smo mi predložili na samom zasjedanju, to je bilo da se u zakonu koji su predložili da se doda jedan član na kraju gdje će se dodati da će kaznena odredba biti ta da se femicid kažnjava ne manje nego kazna za teško ubistvo. To je dakle bio, ja smatram, i dalje dobar prijedlog. Ako se od toga odustalo, javnost ne zna, nek ponude nešto drugo. Ne insistiramo na femicidu, niti je taj termin kao termin bitan, ali je vrlo bitno da se konačno pozabavimo problemom nasilja. Ja također podsjećam da je eksperimentalno u školama uveden i predmet humanost i bezbjednost, zaista također i to sam podržala, smatram da je bitno, međutim, evo skoro godinu dana nemamo isto nikakve informacije. Da li se tu govori o nasilju nad ženama, da li paralelno sa zakonskim rješenjima koje očigledno nismo dobili, da li se radi na prevenciji, jer mi znamo da što se prevencije tiče da je najbitnije raditi upravo sa najmlađim uzrastom i svako onaj ko misli da se njega nasilje ne dotiče, nasilje u porodici jer se ne dešava u njegovoj porodici, svako društvo koje se tim problemom ne bavi ozbiljno, vrlo brzo će to nasilje također biti na njegovom pragu.